Dobro večer, pratite dnevnik OSM televizije. Na početku pregled vijesti koje su obilježile dan. U istočnom Sarajevu 18 novozaraženih, 16 sa Pala i po jedno iz istočnog Novog Sarajeva i Trnova. Povodom pogoršanja epidemiološke situacije u istočnom Sarajevu hitno zasjedao gradski štab za vanredne situacije. Burne reakcije povodom najave izmještanja Paljanske toplane na lokaciji u blizini osnovne škole Srbija. Sačinjen plan za crnogorsku vladu, podijeljeni resori. Vrhovni vjerski vođa Damaska ubijen u bombaškom napadu. Sutra oblačno, popodne povremeno slaba kiša. Prvi put od početka pandemije koronavirusa u svijetu. U Bosni i Hercegovini je registrovan četverocifreni broj čak 1179 novozaraženih. U proteklih 24 časa u Republici Srpskoj zaraza virusom korona potvrđena je kod 437 osoba, a od posljedica zaraze preminulo je 5 pacijenata, saopšteno je iz Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa virus korona potvrđen je kod 437 osoba od testiranih 1057 laboratorijskih uzoraka, a preminulo je 5 osoba. Preminula su 4 muškarca i jedna žena srednje i starije životne dobi, i to iz Vrnika troje i po jedno iz Milića i Banja Luke. Zaražena su 253 muškarca i 184 žene, od kojih je 113 mlađe, 273 srednje i 51 lice starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 129 osoba iz Banja Luke, 63 iz Bijeljine, 40 iz Gradiške, 31 iz Vornika, 30 iz Trebinja, po 20 iz Laktaša i Prijedora, 16 iz Pala, 14 iz Doboja, po 11 iz Prnjavora, Foče i Šipova, 9 iz Bileće, te nešto manji broj u više od 20 drugih opština. Kako je rečeno na današnjoj preskonferenciji Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske, ova ustanova će predložiti dodatne mjere u smislu okupljanja i poštovanja mjera, kao i modifikovanja postojećih. Institut za javno zdravstvo će danas tokom čitavog dana izvršiti pregled svih potencijalnih mjera koje možemo predložiti Republičkom štabu i Ministarstvu zdravlja i socijalne zaštite, kao što sam rekao, koji se odnose bukvalno na sve sfere života. Da li da idemo u potpuno zabranjivanje svih skupova, na koji način da se odvija proces života u narednom periodu, kada govorimo i o socijalnim dešavanjima, ali kada govorimo i o radnom prostoru, odnosno radnim uslovima. Do sad, kao što ste vidjeli, većina javnih institucija je redukovala svoj broj radnika. Jedan dio radnika radi od kuće, drugi dio radnika se smjenjuje i tako dalje i tako dalje. Zdravstvene ustanove naravno rade punim kapacitetom u smislu toga da su svi zdravstveni radnici angažovani iz razloga što su nam potrebni. Ukupan broj hospitalizovanih u Republici Srpskoj je 360, u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske 137, a u opštim bolnicama 223. Nažalost, bilježimo dalje pogoršanje epidemiološke situacije. U ovom trenutku možemo reći da smo u ozbiljnoj situaciji. Ono što nam slijedi u narednom periodu jeste da zaista nam treba strpljenje i lična odgovornost. Trebamo se podsjetiti načina prenosa ove infekcije, znači radi se o infekciji koja se dominantno prenosi kapljičnim putem, što znači da se prenosi putem kapljica koje mi proizvodimo dok razgovaramo, dok kašljemo, kišemo, smijemo se, pjevamo. Vi ste u riziku ukoliko se nalazite u takvoj situaciji u kojima te kapljice mogu da dođu do vašeg nosa ili usta. Zbog toga od početka toliko insistiramo na fizičkoj distanci i upotrebi maske. Zbog rasta broja zaraženih, iz Instituta za javno zdravstvo apeluju na građane da ukoliko imaju respiratorne simptome, ostanu kod kuće i jave se ljekaru. Podsjećaju da ova bolest nije bezazlena, što pokazuje i podatak da najmlađa osoba na respiratoru u Republici Srpskoj ima 31 godinu. U istočnom Sarajevu zaraza je potvrđena kod još 18 osoba, od kojih je 16 sa Pala i po jedna osoba iz istočnog Novog Sarajeva i Trnova. Zbog pogoršane epidemiološke situacije u istočnom Sarajevu, posebno u pojedinim gradskim opštinama, danas je hitno zasjedao gradski štab za vanredne situacije. Zbog enormnog povećanja broja zaraženih na području istočnog Sarajeva, posebno na području opštine Pale, gdje je od ponedjeljka do danas potvrđeno 131 novozaraženo lice, Gradski štab za vanredne situacije donio je 9 zaključaka. Gradski štab za vanredne situacije, između ostalog, zatražio je od opštinskih štabova da pooštre mjere zaštite od širenja koronavirusa, rekao je komandant gradskog štaba Nenad Vuković. Pod dva, gradski štab apeluje
na sve političke partije i kandidate da poštuju pravila koja su propisana od strane i Republičkog štaba za vanredne situacije, ali i opštinskih štabova za vanredne situacije. Pod tri, gradski štab traži da kontrolni organi, prije svega inspekcija, komunalna policija i policijska uprava Istočno Sarajevo, ulože dodatne napore i angažman kada je u pitanju kontrola provođenja donešenih mjera od strane i Republičkog štaba, ali i lokalnih štabova. Po četiri, gradski štab apeluje na stanovništvo da se uzdrži od organizovanja bilo kakvih proslava i događaja u narednom periodu do promjena odluka i promjena epidemioloških uslova. Pod pet, gradski štab sugeriše opštinskim štabovima za vanredne situacije na području grada da što bolje opremi i organizuju COVID ambulante za prijem i obradu pacijenata u domovima zdravlja kako bi se smanjio pritisak na bolnicu u Istočnom Sarajevu. Gradski štab Istočnog Sarajeva za vanredne situacije zatražio je i da se ažurira plan funkcionisanja zdravstvene zaštite tokom zimske sezone s akcentom na Jahorinu, s obzirom na to da će domovi zdravlja i bolnica u Istočnom Sarajevu imati ograničene mogućnosti prijema i obrade pacijenata tokom sezone. Gradski štab za vanredne situacije traži od opštinskih štabova za vanredne situacije i opštinske izborne komisije da na kvalitetan način, a u skladu sa navedenim mjerama, se organizuju uslovi na biračkim mjestima shodno propisanim pravilima za izbore 15.11.2020. godine. Po devet, gradski štab traži od privatnih ambulanti da dostavljaju podatke o testiranim licima zdravstvenim ustanovama prema mjestu stanovanja testiranog lica, i gradski štab apeluje na stanovnike svih šest gradskih opština da rezultate eventualnih testiranja koje su izvršile u privatnim zdravstvenim ustanovama dostavljaju nadležnim domovima zdravlja, odnosno porodičnim ljekarima. Tačan broj oboljelih od virusa korona u Istočnom Sarajevu se ne zna. Iz Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo kažu da očekuju najnovije podatke s obzirom na to da je veći broj uzoraka upućen na testiranje. Jedino je poznato da je proteklih dana od ukupnog broja testiranih 75% uzoraka bilo pozitivno na virus korona. Na bolničkom liječenju je 28 oboljelih, od kojih je dvoje na intenzivnoj njezi COVID odjeljenja bolnice Srbija, naveo je VD direktora bolnice Nebojša Šešlija. Također isto kao da imamo trenutno 8 medicinskih radnika koji su zaraženi COVID virusom, to nam malo usložnjava samu situaciju, međutim dalje se rad u samoj ustanovi odvija u punom kapacitetu. Zaključci sa sjednice gradskog štaba Istočnog Sarajeva za vanredne situacije bit će proslijeđeni štabovima u svim gradskim opštinama, naveo je komandant gradskog štaba Nenad Vuković i apelovao na stanovništvo da poštuje propisane epidemiološke mjere, kao i na političke predstavnike da predizbornu kampanju prilagode zaštiti zdravlja stanovništva. Zbog pogoršanja epidemiološke situacije do daljnjeg su odgođeni svi zakazani besplatni pregledi dojke u bolnici Srbija u Istočnom Sarajevu, koji su od 26. do 30. oktobra trebalo da budu obavljeni povodom mjeseca podizanja svijesti o borbi protiv raka dojke. Iz bolnice Srbija najavili su da će novi termin besplatnih pregleda dojke biti zakazan čim se epidemiološka situacija stabilizuje. Načelnik opštine Pale Boško Jugović i predstavnik konzorcijuma izvođača radova Paljanskog Grijan Investa i Banja Lučke termotehnike potpisali su prije mjesec dana ugovor o izgradnji prve faze toplovoda na Palama za potrebe izmještanja postojeće toplane, ukupne vrijednosti 800.000 maraka. I dok se ugovori potpisuju, burne reakcije u javnosti izazvala je najava da će toplana biti izmještena u blizini osnovne škole Srbije u Palama. Odbornici u Paljanskom parlamentu ističu da se sve radi netransparentno na štetu građana Pala, a s ciljem predizborne promocije. Iako u izmještanju ili, kako bi struka rekla, građenju nove toplane u Palama, aktualno rukovodstvo u Palama govori 4 godine. Realnog i vidnog projekta do sada nije bilo. Prvi čovjek opštine Pale je prije 2 godine, ali u svojoj izbornoj kampanji u više navrata govorio da će toplana biti izmještena u krug takozvane poslovne zone u Palama. Onaj načelnik koji izmesti toplanu i izgradi zgradu opštine bit će, da kažemo, uvijek zapamćen u Palama, jer više nema laganih projekata u Palama.
Izmještanje toplane je nešto što je neminovno. I jedina logična priča je da se ta toplana dislocira iz centra Pala, znači što dalje to bolje. Po prvobitnom idejnom rješenju je izgradnja toplane trebala da bude negdje na lokalitetu Luka u okolini škole Srbija, što je nelogično i mi ćemo nastojati da sljedećim rješenjem pomjerimo što dalje, pogotovo sada kada smo vlasnici imovine FAMAS-a, možemo da tu kotlovnicu gradimo na poziciji kotlovnice u FAMAS. Iako je ovo najavljeno prije 2 godine, ali i najavljivano i ranije, do izmještanja toplane nije došlo. A u mjesecu kada se primakla izborna kampanja, javnost je zahvaljujući javnom prostoru naše televizije čula od predsjednika Paljanske skupštine da je lokacija za izmještanje toplane dogovorena i da je to u neposrednoj blizini osnovne škole Srbija, sportskog centra Olimpina, svega 650 metara vazdušne linije od samog centra Pala. Interesantno je bilo i čuti odbornike iz lokalnog parlamenta koji su o toj lokaciji prvi put čuli tokom realizovanja te emisije. Nova lokacija će biti iza sportske dvorane Olimp, odnosno preko puta škole Srbije. Ja sam kao odbornik sada upoznat da je to pored osnovne škole Srbija. Tek ste sada saznali? Ja sam to sada saznao i tako dosta je takvih odluka bilo na sjednici skupštine opštine Pale da jednostavno, ono kada kažem servirano, bilo je takvih situacija. Gospodine Škipine, imate li vi više informacija o ovom projektu? Pa iskreno nemam mnogo informacija. Moje informacije koje imam nisu baš da će se praviti pored osnovne škole Pale, već Srbija. Nego da se pravi na lijevoj obali Miljacke, to je tamo prema ovom svadbenom salonu Kometa. Da, ne znam otkud sad informacija. Rekao je gospodin Lasica malo prije, pored osnovne škole preko Srbije. Preko puta osnovne škole preko Srbija, to je preko... a iza leđa škole sportskog centra. Nismo se razumijeli. Odeljenju za urbanizam i načelnik opštine Pale uputili smo dopis sa pitanjima. Da li važećim regulacionim planom na mjestu gdje je planirano izmještanje gradske toplane ista i predviđena? Da li je izgrađen glavni projekat za izgradnju gradske toplane, ukoliko nije, u kojoj fazi izrada istog? I da li je opština Pale izdala lokacijske uslove za izgradnju gradske toplane? Ali odgovore nismo dobili, iako je dopis uredno zaprimljen. O netransparentnosti prema građanima opštine Pale, čiji novac se troši bar za prvu fazu ovog projekta, svjedoči ovaj odnos opštinskih vlasti prema medijima, a na netransparentnost ukazuju i odbornici u Paljanskom parlamentu koji kažu da projekat za izmještanje toplane ne postoji jer odbornicima nije ni dat na uvid. Ovaj sada pokušaj priče da će se izmjestiti toplana i da će se raditi neki toplovod je bacanje prašine u oči našim građanima nekih 30 dana pred izbore. Mi vidimo sada uvidom u regulacioni plan da je na lokaciji koju on predložio i na kojoj smatra da treba da bude ta nova toplana i danas to je stambeni objekti i da se ona nalazi nekih 150 metara od osnovne škole Srbija, tako da mi jednostavno sada u ovoj situaciji iz jednog naseljenog mjesta selimo toplanu u drugo naseljeno mjesto. Pa ja mogu slobodno da kažem da taj projekat niko od odbornika nije vidio. To čak potvrđuje činjenica da smo u jednoj javnoj emisiji da je predsjednik skupštine rekao da čak, odnosno informisao nas da će ta lokacija da bude pored škole Srbija. Mi smo se tad na toj emisiji upoznali da je to evo ova lokacija ovdje i ja ne znam ko je tu odluku donio, da li je uopšte vođena javna rasprava na osnovu čega se ova lokacija dodijelila ako znamo da je ovdje regulacijnom planom predviđene stambene zgrade. Da li imamo informaciju koliko ćemo imati korisnika, da li znamo koji će energenti biti ovdje, da li znamo u konačnici, evo predsjednik skupštine, šef kluba odbornika SNSD-a nije imao tu informaciju, to je javna riječ bila u emisiji, da ne znaju koliko taj projekat u konačnici košta, ne znamo iz kojih će se sredstava financirati. Sada dolazimo u staciju da izmještamo toplanu iz strogog centra Pala u centar Pale. Znači pomjeramo za nekih 650 metara i pozicija je pored škole Srbija i pored sportskog poslovnog centra Olimp. Vidite, ja mislim da je donošenje jedne takve odluke previše brutalno i prema sportistima i prema školarcima. Da li je neko pitao ove roditelje uopšte, da li se slažu s tim da je, evo ja ne znam da li ima 70-80 metara od škole Srbija. I pitali smo direktoricu osnovne škole Srbija, Sanju Marković, koji je stav rukovodstva te škole po pitanju izmještanja toplane samo 170 metara od školskog dvorišta i da li se tražilo mišljenje roditelja, te smo dobili sljedeći odgovor. Kao građanin Pala radujem se inicijativi i realizaciji projekta izmještanja gradske toplane. S obzirom na to da su Pale u nekoliko posljednjih godina urbanizovane te da se toplana nalazi u samom centru Pala, pozdravljam izmještanje toplane na drugu lokaciju.
Kao direktor osnovne škole Srbija Pale nemam nikakvu zvaničnu informaciju o tome da će gradska toplana biti izmještena u blizini škole Srbija, niti me je ko pitao za mišljenje o tome, što također pozdravljam. U školi djeluje savjetodavno tijelo Savjet roditelja koji se bavi pitanjima rada škole, ali od strane roditelja nikada niko nije postavio pitanje, niti iznosio svoje stavove u vezi sa izmještanjem gradske toplane. Sa druge strane, i Tošić i Blagojević ne pozdravljaju, kako kažu, netransparentne odluke. Ističu da je bio i neozbiljan odnos rukovodstva Pala prilikom kreiranja budžeta za izmještanje toplane, odnosno za izgradnju prve faze toplovoda. Tvrde i da je riječ samo o predizbornim obećanjima, ali sumnjaju, kako kažu, u mogućnost da je atraktivna lokacija na kojoj sada smještena toplana već nekome obećana za prodaju. Mislim da je ovo jedna suvelika farsa, da ne kažem laž ili podcjenjivanje stanovnika opštine Pale. Zašto to kažem? Pa vidite, prije 4 godine to je bilo veliko obećanje. Znači, ta vlast koja je došla tada u opštinu Pale, došla je na temeljima velikih obećanja i velikih projekata. Od zgrade opštine, od policijske uprave, evo i toplane. Na kraju se dešava, 4 godine smo znači izgubili. Bukvalno Pale stagniralo. Stanovnici Pala odlaze i sele se u istočno Sarajevo, a mi ovdje sad polažemo taj neki, da kažem, kamen temeljac i sa tim nekim toplovodom ili vrelovodom idemo negdje, ne znamo gdje ćemo završiti. Ne znamo, na kraju krajeva opet podlačim, ko je donio odluku da to bude ova lokacija. Da li ovdje sve odluke na Palama donosi samo jedan čovjek ili dva? Šef kluba odbornika SDS-a Nikola Blagojević kaže da je nekadašnje paljansko rukovodstvo studiozno išlo ka rješavanju problema izmještanja toplane, što je, kako kaže, dolaskom aktualnog načelnika Pala zaustavljeno. Nekadašnje rukovodstvo opštine Pale na čelu sa Srpskom demokratskom strankom imalo u planu da prvi veliki projekat, skupi projekat nakon izgradnje sportske dvorane Peki bude izmještanje toplane. I čekali su se da se steknu uslovi za to. Negdje 2016. godine opština je već vratila 80% svojih kredita i stekli su se uslovi da se podigne jedan novi veliki kredit koji bi trajno riješio pitanje grijanja na teritoriji naše opštine. Tada je došao na čelo opštine gospodin Boško Jugović i on je u protekle 4 godine podigao preko 5 miliona kredita, prodao je veliki broj placeva na Jahorni i mi kao građani ne vidimo gdje su te pare završile. Predizborna priča ili ne, ako bude izmeštena na lokaciju koju je najavio predsjednik Skupštine opštine Pale, to plana će biti u neposrednoj blizini osnovne škole Srbija, u blizini sportskog centra Olimpa, ali i udaljena samo 600 metara vazdušne linije od strogog centra Pala. Vlada Republike Srpske danas je na posebnoj sjednici razmotrila izvještaj o radu Nezavisne međunarodne komisije za istraživanje stradanja Srba u Sarajevu od 1991. do 1995. godine. Izvještaj će biti priveden na više jezika, a uskoro će biti otvoren internet sajt komisije na kojem će biti dostupan izvještaj o stradanju Srba u Sarajevu, rekao je Milorad Kojić, direktor Republičkog centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženje nestalih lica u Republici Srpskoj. Izvještaj u stvari je najviše oslikavao sam karakter svega onoga što se dešavalo Srbima u Sarajevu. Bavio se između ostalog, ako pitate o vojnom aspektu, ako pričamo, bavio se onim što su htjeli da prikažu da je to opsada Sarajeva. U stvari konkretnim činjenicama je dokazano da se to nije zvala opsada, da je to bila blokada. Dakle, naravno, u izvještaju postoje i podaci i sve ono što je neophodno koje se odnosi na logore u Sarajevu, na silovanja, na zlostavljanja, na ubijanja. Ono što jeste važno naglasiti da je tu također i definisano da je srpska zajednica uništena u totalitetu Sarajeva. Mandatar za sastav nove crnogorske vlade Zdravko Krivokapić sastavio je plan raspodjele resora, prenose crnogorski mediji. Prema tom planu, koaliciji za budućnost Crne Gore pripalo bi 8 resora. Koaliciji Mir je naša nacija 5, a koaliciji Crno na bijelo 4. Sve 3 pojedinačne koalicije imale bi po jedno podpredsjedničko mjesto, s tim što bi podpredsjednik iz koalicije Crno na bijelo bio zadužen za koordinaciju službi bezbjednosti, navode mediji. Predsjednik Skupštine Srbije Ivica Dačić istakao je da Srbija ostaje snažno posvećena ciljevima i principima sadržanim u povelji Ujedinjenih nacija, uvjerene da su oni danas relevantniji nego ikada.
Dačić je povodom dana i 75 godina od osnivanja Ujedinjenih nacija naveo da Srbija pridaje poseban značaj Ujedinjenim nacijama i u kontekstu očuvanja svog teritorijalnog integriteta i suvereniteta, čime brani ne samo sopstvene nacionalne interese, već i međunarodno pravo i ključne principe povelje. U svakoj prilici ističemo da rezolucija 1244 Savjeta bezbjednosti UN-a, koja potvrđuje teritorijalni integritet i suverenitet Srbije, i dalje ostaje na snazi, rekao je Dačić. Iz svijeta, u nekoliko oblasti regiona Nagorno-Karabah došlo je do sukoba jermenskih i azerbejdžanskih snaga samo nekoliko časova prije početka razgovora u Vašingtonu radi pokušaja obustavljanja neprijateljstva u toj enklavi na Kavkazu. Američki državni sekretar Mark Pompeo trebalo bi da se odvojeno sastane sa šefovima diplomatije Azerbejdžana i Jermenije. Ruski predsjednik Vladimir Putin ranije je rekao da se nada da će Amerika i Rusija zajedno djelovati u rješavanju sukoba, navodeći da je u više navrata telefonom razgovarao sa rukovodstvima Jermenije i Azerbejdžana. I svijeta još nekoliko vijesti. Ostalo je manje od dvije sedmice do američkih izbora. Predsjednički kandidati republikanaca i demokrata Donald Trump i Joseph Biden učestvovaće večeras na drugoj i posljednjoj debati. Nakon prve debate, koju su mnogi ocijenili najvećom sramotom u modernoj američkoj istoriji, očekivanja su da će ova proteći u civilizovanijoj atmosferi. Debata će imati šest tema: borbu protiv koronavirusa, položaj američke porodice, rasno pitanje, klimatske promjene, nacionalnu bezbjednost i način vođenja države. Došlo je i do izvjesnih promjena u pravilima, pa će tokom uvodnih dvominutnih izlaganja kandidata mikrofon biti uključen samo onome ko govori, kako bi se izbjeglo upadanje u riječ, prekidanje i razmjena uvreda. Veliki muftija Damaska šejk Muhammed Adnan el-Afijuni poginuo je od eksplozije improvizovane bombe postavljene pod njegov automobil u sirijskom gradu Kudsaja, javila je državna novinska agencija SANA. Agencija piše da je Afijuni žrtvovan u terorističkom napadu u Kudsaji na domak Damaska. Afijuni je bio jedan od najučenijih ljudi u Siriji i islamskom svijetu uopšte, a bio je i lider Međunarodnog islamskog centra za borbu protiv terorizma, piše Sputnik. Izraelska vojska saopštila je danas da je tokom noći izvršila udare na pojas Gaze nakon što su palestinski militanti ispalili dvije rakete, ali nema izvještaja o žrtvama ili većoj materijalnoj šteti. U saopštenju se navodi da su borbeni avioni i druge letjelice gađale lokaciju za proizvodnju oružja i podzemnu infrastrukturu Hamasa. Palestinski militanti su tokom noći ispalili dvije rakete na Izrael. Jednu je presrela izraelska protivvazdušna odbrana, a druga je pala na otvoreni prostor. Za kraj dnevnika informacija sa Jahorine. Nakon izuzetno uspješne ljetne sezone na Jahorini, Olimpijski centar je za predstojeću zimsku sezonu pripremio mnogobrojne novitete, a skijaše očekuju idealno pripremljene staze, navode iz Olimpijskog centra Jahorina. Iz Olimpijskog centra Jahorina obavještavaju da je u toku akcija predprodaja skij karata sa popustom od 15%. Popust važi za pojedinačne skij karte od minimalno 600-dnevne skij karte koje se mogu kupiti na prodajnim mjestima na Jahorini i putem web shopa Olimpijskog centra Jahorina. Cjenovnik skij karata ostao je isti kao i prethodne godine, navode iz Olimpijskog centra Jahorina. Ovom informacijom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju. Ugodne večer uz program OSM televizije. U istočnom Sarajevu 18 novozaraženih, 16 sa Pala i po jedno iz istočnog Novog Sarajeva i Trnova. Povodom pogoršanja epidemiološke situacije u istočnom Sarajevu hitno zasjedao gradski štab za vanredne situacije. Burne reakcije povodom najave izmještanja Paljanske toplane na lokaciji u blizini osnovne škole Srbija. Sačinjen plan za crnogorsku vladu, podijeljeni resori. Vrhovni vjerski vođa Damaska ubijen u bombaškom napadu. Sutra oblačno, popodne povremeno slaba kiša.